U Republici Srpskoj sutra ujutro malo svježije i pretežno vedro, samo ponegdje oko rijeka prolazno kratkotrajna magla. Tokom dana sunčano i toplije uz lokalnu malu oblačnost, vjetar slab, uglavnom istočni i sjeveroistočni. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala od 21 do 25 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 24 do 29. U subotu tokom dana sunčano i toplo, uz postepeno prolazno povećanje oblačnosti sa mogućnošću za pokoji pljusak. Dnevna temperatura bit će od 26 do 32 stepena. U nedjelju prijatno toplo i promjenljivo vrijeme. Dnevna temperatura od 22 do 26 stepeni. U ponedjeljak ujutro vedro i malo svježije, a tokom dana sunčano i toplo vrijeme. Dnevna temperatura bit će u intervalu od 24 do 30 stepeni Celzijusa.